Interes Hrvatske je da Bosna i Hercegovina napreduje ka Evropskoj uniji. Ovo je stav Vesne Pusić, prve potpredsjednice vlade i šefice hrvatske diplomatije nakon održane sjednice Generalne skupštine UN-a. Prema njenim riječima, upravo je Hrvatska osmislila novi pristup Evropske unije prema Bosni i Hercegovini, a očekivanja susjeda su da se u narednom periodu između dvije zemlje primjenjuje pravilo tradicionalne trgovine. U intervjuu za Dnevni Avaz, Vesna Pusić, ministrica vanjskih i europskih poslova Hrvatske, istakla je da ova zemlja želi Bosnu i Hercegovinu vidjeti u Evropskoj uniji. Hrvatska prepoznaje svoj interes, to jest interes svoje sigurnosti i stabilnosti u tome da Bosna i Hercegovina napreduje prema evropskim reformama. Iako je Hrvatska nedavno osporila izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, odnosi dvije zemlje nisu narušeni, smatra Vesna Pusić. Kratak trgovinski rat bio je samo odgovor na odbijanje Bosne i Hercegovine da i nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju dozvoli uvoz pojedinih roba iz ove zemlje bez carinskog opterećenja. Podsjetila je Pusić kako je Hrvatska isto učinila kada je Slovenija ušla u Evropsku uniju. Dok ne riješimo to pitanje tradicionalne trgovine, stalno će biti ovih poteškoća. Sve to nije dobro, naročito s obzirom na činjenicu da de facto Bosna i Hercegovina ima jedino Hrvatsku koja je vuče prema Evropskoj uniji i koja je osmislila cijeli novi pristup, a koje su prihvatile Velika Britanija i Njemačka i afirmisale ga kao pristup Evropskoj uniji. Taj pristup omogućio je Bosni i Hercegovini da potpiše sporazum o stabilizaciji i pridruživanju s Evropskom unijom i uopšte krene na taj put. Put Bosne i Hercegovine, ali i Srbije ka Evropskoj uniji je važan za stabilnost cijelog regiona. Ipak, prema riječima ministrice Pusić, postoje i protivnici te ideje, ali za nju su to samo ljudi koji se žele nastaviti ponašati nepoštujući zakone. U svakoj zemlji, pogotovo u našoj regiji, uvijek ima onih kojima je bolje i lakše loviti u mutnom. Oni misle da Evropska unija uvodi previše reda i možda pretjeruje u svojim očekivanjima. Hrvatska šefica diplomatije kandidat je za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Drugi kandidat iz regije je Vuk Jeremić iz Srbije i oboma je važna podrška Bosne i Hercegovine.